Najbolje odbojkašice i odbojkaši iz osnovnih škola u Pomoravlju odmeravali su danas svoje snage u ovom sportu na okružnom takmičenju čiji domaćin je bio Paraćin. Po ko zna koji put, mi smo domaćini okružno takmičenje u odbojci, imamo dobre uslove ovdje u sali mašinske škole. Ukupno imamo 9 ekipa, 4 u muškoj i 5 u ženskoj konkurenciji. Takmičenje na samom startu, Paraćin, opštinu Paraćin predstavljaju ekipe koje su pobedile na opštinskom takmičenju. Kod dečaka je to škola Radoje Domanović i kod devojčica Momčilo Popović. Na okružnom takmičenju učestvovale su ekipe iz 5 pomoravskih gradova. S obzirom da je okružno takmičenje, svaku opštinu koje čini naš okrug predstavljaju određene škole. Imamo iz Rekovca, iz Svilajnca, Despotovca i Ćuprije. Jagodina u zadnjem nekom periodu ne učestvuje iz njima nekih znanih razloga, odnosno imaju određene probleme na samom opštinskom nivou. Ali eto, kažem, dobra stvar da su ljudi stigli i deca da su se pojavila, pogotovo iz Rekovca, iz Despotovca. I evo, takmičenje na samom startu, javit ćemo vam, nadam se, dobre vesti i očekujem da neka od naše ekipa se plasira dalje. Naredno takmičenje koje očekuje ove vredne devojke i momke je međuokružno. Ekipa koja pobodi na međuokružno stiče pravo se pojaviti na republičkom takmičenju, ustaljena je jedna, da kažem, šema kada je školski sport u pitanju. U pravoj sportskoj atmosferi uz navijače sa tribina i ova sportska manifestacija potvrdila je da se prave vrednosti uče od malena, a ekipe su na terenu pokazale kako ovaj sport osim kolektivne igre razvija i kolektivni duh.